U udruženje Subnora iz opštine Šid obeležiće dan ustanka naroda iz zapadnog Srema protiv fašističkog okupatora u Drugom svjetskom ratu. A podsjećanje na ovaj februarski događaj biće u Adaševcima, pored spomen obeležja u centru sela, kaže predsjednik opštinskog Subnora Jovica Stepanić. Mi ove godine obeležavamo, evo nam je Subnoru prvi značajan datum ove godine, na početku godine, to je dan ustanka zapadnog Srema, šidske opštine, koji je podignut umjesto Adaševci. To je podignut je 26.2.1942. Mi ga ove godine obeležavamo u manjem broju, znači, a obeležavat ćemo ga 27.2. u subotu od 11 do 12 časova je skup gostiju ispred spomenika u školi, spomenika palim žrtvama. Znači, u 12. polaganje venaca na spomeniku, malo govora, bit će nam prisutna lokalna samouprava, bit će to u gostiju, ali smo ograničili broj gostiju shodno merama ovima što moramo poštovati, mere vlade u vezi sa COVID-19. Znači, bit će mali broj. Dan ustanka u Adaševcima uz Martinačku bunu su dva značajna datuma iz istorijskog kalendara jer su predstavljali početak organizovanog otpora protiv fašističkog okupatora, ističu u Subnoru u Šidu.